Sa nama je fudbaler borca Almedin Zilkić. Almedine, teška utakmica, zaista teška, taktički borbena s jedne i s druge strane, jedna vaša greška, na kraju 1-0 i poraz. Da, pa iskreno, htio bih da čestitam Slobodi na pobjedi. Eto, meni je žao što smo izgubili, pogotovo što smo prvo poluvrijeme imali bezbroj šanse, iskreno, minimum 4 gola da damo. Eto, oni su uspjeli da uradio ono što mi nismo i na kraju taj gol presudio. Danas je utakmica sa Gledovcem, mislim, bila baš jedna, kako bi trebalo da bude premijerligaška, iskreno odigrala se prava utakmica. Na našu žalost nismo pobjedili, ali eto, krećemo se narednim utakmicama, ne treba žaliti, već se okrenuti i tražiti bodove već u narednoj utakmici protiv Želje. Vaš trener, gospodin Jagodić, je rekao da će se Borac boriti za titul. Da li ovo da na neki način možda i oproštaju titul? Ne znam, iskreno, to je bio početak i euforija neka. Ovo je naše da se borimo, da izborimo Evropu i to je ono što je realno. Hvala puno i mnogo sreće.